Sušna zima, prolećni mraz, ali i majske kiše neosporno utiču na poljoprivredne kulture, kaže za televiziju Pirot Srđan Vidanović, savetodavac Poljoprivredno-savetodavne stručne službe. Pojedine kulture su pretrpele oštećenje tokom prolećnih mrazeva, poput oraha koji su ostali bez ploda. Opasnost obilnih majskih kiša su uslovi za pojavu bolesti i štetočina, ističe Vidanović. Svoje useve poljoprivrednici mogu da sačuvaju primjenom propisane agrotehnike. Živimo u vreme kada imamo mnogo pomoćnih sredstava za stabilnu poljoprivrednu proizvodnju, ističe Vidanović i dodaje. Šta je glavno u toj zaštiti, to uvek pominjem, blagovremenost. Znači, na vreme da se primeti, optimalni rokovi, blagovremenost i u svakom slučaju da biljka bude nahranjena, to naročito važi za organsku poljoprivredu, a i ovamo u konvencionalnoj poljoprivredi, da biljka bude tako nađubrena, na vreme nasejana, bez korova, bez tako štetočina, da može i da podnese što bolje ovakve uslove. Stanje pšenice u ovom trenutku je dobro, ali je potencijalna opasnost od pojave fuzarijuma. I lepo izgleda ogled. Imali smo i mi neke propuste što se tiče toga. Vlasnik ogleda je Kostić Vojislav, izuzetno naš dugogodišnji saradnik i jedan od boljih ratara na ovom području koji poseduje odgovarajuću mehanizaciju. Mi smo imali problem i svi poljoprivrednici imali problem jesena zato što je bilo loša jesen. Prvo je vladala suša, pa kasnije je kiša i tako dalje, da smo ogled sejali van svakih rokova 12. decembra. Znači nismo mogli ranije i to je, tako reći, jedan nenadoknadiv gubitak. Ali opet, prošlo je mlada biljka i krujana bila topla zima kroz određene niske temperature, takozvane irozizaciju, i sad je sasvim dobro. Vidanović kaže da treba imati u vidu da je zbog vremenskih uslova tokom zime i variabilnosti klime vegetacija počela ranije za 15 do 17 dana nego prošle godine.